29. se predviđa da će dostići vrijednost od 40 stepeni. Ovako visoke temperature znače da se narednih dana moramo pojačano štititi od sunca, osim održavanja svježine u domu, nošenja komotnije odjeće od prirodnih materijala, izbjegavanje izlaska od 10 do 17 sati, ljekari daju i druge preporuke. Izbjegavati teži fizički rad tokom ovog najtoplijeg dela dana. Tokom rada je preporučljivo praviti kraće i češće pauze kako bi se osvežili. Važno je također i unositi dovoljnu količinu tečnosti i rashlađivati se. Važno je imati u sebe uvek vodu za piće, tuširati se više puta na dan i to mlakom vodom. Voditi računa o ishrani, prilagoditi ishranu vremenskim uslovima, obroci je potrebno da budu češći, ali lagani. Ove preporuke posebno se odnose na djecu, starije osobe, trudnice i hronične bolesnike. Vrtoglavica, slabost, uznemirenost, glavobolja i stalan osjećaj žeđi neki su od simptoma koji ukazuju na moguće zdravstvene probleme. Ako su prisutni simptomi koji ukazuju na mogućnost nastanka toplotnog udara, a to su suva, vruća koža, grčevi, nesvestica, bunilo, sve su to simptomi koji zahtevaju da se odmah reaguje i da se pozove hitna pomoć. Toplotni udar donosi i druge simptome. Umor, oslabljena pažnja, pospanost i to je nešto što mi svi najčešće doživimo kao neku blagu neprijatnost tokom ljetnih vrućina. A ovo je tek početak pravih ljetnih vrućina s obzirom da je pred nama avgust, kada će temperature opet biti visoke. Kako bi informisali građane kako da se ponašaju na visokim temperaturama, Institut za javno zdravlje u saradnji sa njemačkom vladom, Zavodom za hidrometeorologiju i Crvenim krstom sprovodi kampanju o uticaju toplotnih talasa na zdravlje. U okviru kampanje svim domovima zdravlja proslijeđena su uputstva za edukaciju građana. Osim toga, timovi Crvenog krsta će na terenu obučavati građane šta da rade u slučaju toplotnog udara.